Mi smo u Predlogu zakona o finansiranju političkih aktivnosti predložili nekoliko mera koje treba da izmene sistem na koji se politički subjekti u Srbiji finansiraju. Ja bih ovde sada ovaj put skrenuo pažnju samo na jednu od predloženih mera, a to je da se promeni procenat poreskih prihoda koji se izdvaja za finansiranje političkih subjekata po različitim nivoima vlasti. Naime, zakon predviđa određeni procenat koji se na određenom izbornom nivou iz poreskih prihoda izdvaja za finansiranje izbornih kampanja i za finansiranje redovnog rada političkih subjekata. Nije logično da svi nivoi vlasti u Srbiji imaju propisan jednak procenat poreskih prihoda kada ti različiti nivoi vlasti u Srbiji različito učestvuju u raspodeli poreskih prihoda, pa onda imate na centralnom republičkom nivou jedan isti procenat na veliku osnovicu koji političkim subjektima donosi velik novac za finansiranje njihovog rada, dok na pokrajinskom i na opštinskom nivou taj isti procenat primenjen na zanemarljivo malu osnovicu zbog malog učešća lokalnog nivoa vlasti u poreskim prihodima donosi sredstva za finansiranje rada tih političkih subjekata koja su potpuno nedovoljna čak i za finansiranje najelementarnijih operativnih troškova. Dakle, suočeni smo sa situacijom da političke organizacije koje deluju recimo na lokalnom opštinskom nivou, koje nemaju ambicije da učestvuju na republičkom i nacionalnom nivou, jer su pre svega fokusirane isključivo na lokalne politike bliže građanima i njihovoj svakodnevici, čak ni ako osvoje mandate na opštinskim izborima, iz zakonom propisanih javnih izvora finansiranja za svoj redovan rad ne mogu da dobiju dovoljne sredstva čak ni za zakup kancelarije, eventualno zapošljavanje nekog tehničkog sekretara ili sekretarice, fiksne telefone, struju, vodu, grejanje ili recimo internet konekciju, zato što je propisano da taj jedan te isti procenat primenjen na malo učešće poreskih prihoda, na malo učešće u poreskim prihodima lokalnog nivoa vlasti njima daje nedovoljna sredstva i zato smo predložili da se uradi preraspodela, da manji procenat bude izdvajan na centralnom nivou, a veći na opštinskom. Na taj način mislimo i da bi politički sistem bio svojevrsno decentralizovan, zato što bi opštinske organizacije političkih subjekata došle do nekih finansijskih sredstava koja bi im omogućila nezavistan rad, a ne da non stop zavise od svoje stranačke centrale i čekaju od nje da ona pusti novac za kiriju ili za internet konekciju. Naravno, ujedno smo i predložili da ukupna masa novca koja se izdvaja po svim ovim osnovama bude manja nego što je sada, dakle da se novca izdvaja manje i da bude preraspoređen u korist lokalnog nivoa vlasti. Hvala.